Ilić. Kako ti vidiš ko Breča? Odobren start učesnika pete kasačke trke koje nosi naziv Subotičke novine. 9 takmičara se priprema za start. Start pete kasačke trke upravo je pušten. Da vidimo ko će to biti najuspešniji na startu. Za vojstvo se odlučio Vlada Pribić sa grlom Play the Game. Treća pozicija za Severina i vozača Aleksandra Topala. Druga pozicija za Happy Day-a i Petra Knekta. Da vidimo ko to zauzeo četvrtu poziciju. Na četvrtu poziciju probija se Golden sa Zoranom Živojinovićem. Prati ga Barba uz unutrašnji deo staze. Kreće se Fota Royal. Treću špur kroz krivinu izabrao je za Hakerasa Stevan Sić. Lazar Balažević sa Murenom Lobel predposlednji, a na začelju Montecatini. Play the Game i Vlada Pribić na 600 metara do cilja, vodeći ubrzanje drugopozicioniranog Happy Day-a i Petra Knekta. Parma Ferm izlazi na treću poziciju sa Borisom Kečenovićem. Severino sa Aleksandrom Topalom pokušava da sačuva četvrtu poziciju. U napad je bio krenuo Golden. Ulazak grla u završnicu. Play the Game i Vlada Pribić se kreću uz unutrašnji deo staze. Kroz sredinu napadaju Parma Ferm i Happy Day. Ko će biti uspešniji? Severino negde treći, Morena Lobel četvrti, a iza njih dolazi Fota Royal, Golden, Montecatini, Hakeras.